Došla veverica kod mede pa ga pita. Medo, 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 imaš li lešnika? Nemam. Nešto malo kasnije, eto opet veverice. Medo, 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 imaš li lešnika? Nemam. Ako me to još samo jednom pitaš, ekseriba ću te pribiti za drvo. Nije prošlo dugo, dolazi još jednom veverica. Medo, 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 imaš li eksera? Nemam. A imaš li lešnika?